da izvede slobodan udarac. Gostići futbaler je stao ispred Stankovića. Stanković se priprema, Dragan Stanković, da izvede slobodan udarac. Od svega toga najverovatnije neće biti ništa. Stanković šutira i golman gostiju je junak ovog meča. Ponovo lopta izbačena do gostićih igrača i gotovo kraj. 4-3. Gosti su osvojili bodove večeras u Pirotu, pobedivši ekipu Pirota.